Košarkaški savez dobio je novog predsjednika, aktuelni potpredsjednik vlade Igor Lukšić, kao što je najavljeno prošle godine naslijedio je Veselina Barovića i vodit će savez u naredne 4 godine. Veliša Jovanović. Igor Lukšić novi je predsjednik Košarkaškog saveza Crne Gore. Jednoglasno je odlučeno na redovnoj skupštini te asocijacije. Lukšić, potpredsjednik vlade i ministar financija te predsjednik Košarkaškog kluba Mornar, na toj funkciji naslijedio je Veselina Barovića, koji je 8 godina obavljao tu dužnost. Lukšić je bio jedini kandidat predsjedništva Košarkaškog saveza, čiji je do danas bio član. Na samom početku da se zahvalim na izboru za predsjednika, što je predsjednik Košarkaškog saveza, što je svojevrsna čast i privilegija, imajući u vidu da je košarka jedan od najpopularnijih sportova u Crnoj Gori, imajući u vidu da je košarka jedan od najperspektivnijih sportova kada su u pitanju uspjesi naših takmičara, odgovornost prihvatanja ove dužnosti, tim postaje veća. Prošla godina vjerojatno jedna od najuspješnijih godina kada je u pitanju košarka u Crnoj Gori, odnosno kada su u pitanju takmičenje naših reprezentacija. Tu istoriju ne možemo pratiti baš previše dugo, ali u krajnjem ono što je karakterisalo prošlu godinu jesu uspjesi naših reprezentativnih selekcija i u ovoj nas godine očekuje da na tom poslu nastavimo da radimo. Odnosno, očekuje nas kvalifikacije muške i ženske selekcije, odnosno reprezentacije za predstojeća evropska prvenstva i na nama je da u Savezu pokušamo da uradimo sve što možemo da rezultat u konačnom bude uspješan. Ono što se također očekuje kao Savez jeste i organizacija evropskog kadetskog prvenstva u Baru, dakle od niza aktivnosti koje nas na tom planu očekuju. Jedna je pripala i nama da je organizujemo i nadam se da ćemo uspješnom organizacijom tog prvenstva dodatno potvrditi da je košarka u Crnoj Gori veoma dobro organizovan sport i na taj način se kandidovati možda za još neka značajnija takmičenja. Dakle, kao što ste možda i primijetili, čini mi se da su ključni ciljevi koji nas očekuju u narednom periodu obezbeđivanje kontinuiteta ligaških takmičenja, potom napori da obezbedimo sve uslove za rad, dakle puno adekvatnost uslova za rad naših reprezentacija. Posticanje razvoja košarke u Crnoj Gori je jedan od logičnih ključnih ciljeva i u tom smislu čini mi se treba apostrofirati posao mlađe selekcije i u tom kontekstu od Saveza se očekuje da podrži razvoj regionalnih centara košarke i imajući u vidu da živimo u dosta teškom vremenu podrazumijeva i našu obavezu da radimo na finansijskoj održivosti Saveza, što u svakom slučaju neće biti jednostavan zadatak, ali je nešto što je definitivno naša obaveza i što je preduslov svih ovih drugih napora. Preko 60 predstavnika klubova i delegata usvojile je finansijski izvještaj o radu, kao i registracioni pravilnik te statut Saveza. Za članove novog predsjedništva na predlog Lukšić izabrani su Veselin Barović, Želimir Cerović, Rado Šućur, Vladimir Kavarić, Danilo Mitrović, Dragan Tomić, Nebojša Milošević, Zoran Vujčić, Miroslav Ivanišević, Aleksandar Ognjenović, Jovan Vučurović i Veselin Ćetković. Pobjednik 7. izdanja bokserskog trofeja Podgorice je reprezentativac Bojan Pešić. Dvostruki osvajač ovog priznanja Boško Drašković proglašen je za najboljeg tehničara revije u kojoj su pesnice ukrstili reprezentativci Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Božidar Karadžić. Reprezentativac Crne Gore, inače član bokserskog kluba Podgorica, Bojan Pešić, najbolji je učesnik 7. trofeja Podgorice koji je održan sinoć u sportskom centru Morača. U izuzetno dobrom i atraktivnom meču koji je u potpunosti zadovoljio više od 2000 ljubitelja boksa, Bojan Pešić je u kategoriji do 75 kg više nego ubjedljivo savladao reprezentativca Bosne i Hercegovine Danila Topalovića i žiri ga je na kraju sasvim zasluženo proglasio najboljim učesnikom ove tradicionalne manifestacije. Pored Bojana Pešića i 4 preostala reprezentativca Crne Gore boksovali su protiv rivala iz Bosne i Hercegovine i svi su ostvarili pobjede u mečevima koji su sasvim zadovoljili brojne ljubitelje plemenite vještine. Dragan Vujičić je u kategoriji do 60 kg savladao Marija Aleksića. Darko Dobrošinović u kategoriji do 69 kg bio je bolji od Jovice Dančića. Boško Drašković u kategoriji do 81 kg bio je ubjedljivo bolji od Darka Kučuka i konačno
Marko Radonjić je u kategoriji do 91 kg pobijedio Damira Belja. Svi naši reprezentativci su prikazali izuzetno dobar boks, visok nivo forme i zasluženo stigli do pobjeda, a najbolji je zaista bio Bojan Pešić, kome je na kraju pripao pehar namijenjen najbolje. Srećan sam zbog ovog trofeja, pružio sam svoj maksimum, nadam se da će biti još uspješnijih rezultata i boljih sa međunarodnih i turnira i onaj. Topalović je bio veoma ozbiljan rival, vi ste odboksovali izvanredno. Pa jeste, veoma dobar bokser, nadam se da sam postavio svoju taktiku i na kraju pobjedio. Šta ste planirali, čim bi bili zadovoljni kada su takmičenja u pitanju? Pa evo, slijedi nas mnogobrojni turniri, posle toga prvenstvo Europe, nadam se da će se vratiti sa nekom od medalja. Glavnim mečevima koji su obilježili sedmi trofej Podgorice prethodile su četiri uvodne borbe u kojima su nastupili bokseri mlađih kategorija. U konkurenciji školaraca u zaista sjajnom meču Danilo Milačić je savladao Ćamila Paćariza. U konkurenciji juniora Amir Prašović je nokautom u drugoj rundi pobijedio Aldina Šemovića, a u konkurenciji mladih Dragan Pešić je savladao Musu Aliva, a Nikola Milačić je izgubio od Kadrija Kurševija. Poslije svega viđenog na sedmom trofeju Podgorice, selektor naše reprezentacije Dragan Đuričković ipak nije bio sasvim zadovoljen. Zadovoljen sam rezultatom, iskreno nisam najzadovoljniji prikazani boksom. Bez obzira što smo Bojana proglasili za najboljeg boksera ovog sedmog trofeja, po meni najstandardniji je boksova je Boško Drašković. Dok je Bojan bio ovako na momente i dosta rizičan. Isto važi i za Marka Radonjića koji da je nastavio drugu i treću rundu kao prvu, siguran sam da bi on bio osvajač ovog trofeja. Naši reprezentativci su večeras ovdje u ovoj reviji imali pet meča protiv pet reprezentativaca Bosne i Hercegovine i ostvarili su svih pet pobjeda. Da li je to rezultat koji zadovoljava? Pa rezultat nije bio u prvom planu. U prvom planu sam želio da istaknem kvalitet boksa, što na kraju i nije baš došlo toliko do izražaja. Bile su borbeni mečevi, izjednačeni mečevi, mogu reći, u nekoliko duela bila baš izjednačena borba. U svakom slučaju, eto, iako nisu bili onako kako znaju da budu, mislim da je publika imala šta da vidi i da će u nekom drugom prilikom, vjerujem, doći i još većem broju. S obzirom da je u pitanju trofej Podgorice, od par ljubitelja boksa ovdje u dvorani čuli smo da je neuobičajeno da nema boksera iz budućnosti. Pa kako vam kažem, bokserski klub budućnosti jednostavno zamrznuo bio rad nekoliko godina, nisu se pojavljivali na takmičenjima i jednostavno nemaju takmičara koji bi mogli nastupiti na jednoj ovakvoj reviji, jer kako da vam kažem, takvi takmičara kakvi ima budućnost ima i bokserski klub Podgorica, pa ipak nisu nastupili. Pred vama i vašim reprezentativcima je izuzetno uzbudljiva i burna sezona. Recite nam šta možemo sa ovih najznačajnijih svjetskih takmičenja očekivati od boksera crnogorskog? Pa, mi smo nedavno završili pripremu u Baru, prije toga smo imali nastup na međunarodnom turniru u Zagrebu, već posle ovog trofeja Podgorica nema odmora, odmah nastupamo na međunarodnom turniru u Skadru sljedećeg vikenda, posle toga će slijediti pauza, morali bismo se ponovo pokupiti da odradimo pripreme i onda ćemo nastaviti sa turnirima. Jedan od najznačajnijih turnira očekuje nas u Puli gdje će Boško Drašković braniti trofej Mate Parlova, a glavno takmičenje nas očekuje na prvenstvu Evrope u Moskvi u junu mjesecu. Učešće na svim ovim turnirima je samo put kako bi došli u pravu takmičarsku formu i na tom prvenstvu Evrope pokušali da se domognemo medalje. Završna scena sedmog trofeja Podgorice bila je proglašenje najboljih i uručivanje pehara. Pored Bojana Pešića, kome je pripao pehar, nam je najboljem učesniku. Za najboljeg mladog boksera proglašen je Danilo Milačić, najperspektivniji je Amir Prašović, najbolji strani bokser bio je Kadri Kursevi sa Kosova, a za najboljeg tehničara proglašen je Boško Drašković.